Države članice NATO-a imaju svoje vojnike stacionirane u ambasadama u Kijevu koji obavljaju savjetodavne funkcije, rekao je generalni sekretar Severnoatlantske alijanse Jens Stoltenberg za MSNBC News. Na pitanje šta misli o inicijativi za slanje trupa u pomoć kijevskom režimu, Stoltenberg uverava da nema planova za borbeno angažovanje NATO-a na ukrajinskoj teritoriji, nemamo planova za bilo kakvo borbeno prisustvo. Ali naravno, nekoliko NATO saveznika ima uniformisane muškarce i žene koji se nalaze u ambasadama kako bi davali savete, rekao je Stoltenberg, kako je naglasio. Moraju se praviti razlike između uniformisanih osoba koje mogu biti prisutne i prisustva borbenih snaga. Ova izjava je usledila nakon što je portparol Pentagona general minus major Pat Ryder rekao politiku da sad razmatraju raspoređivanje više savjetnika u svojoj ambasadi u Kijevu. Prema njegovim riječima, oni ne bi učestvovali u borbama, već bi savjetovali i podržavali ukrajinsku vladu i vojsku. Prema pisanju medija, osoblje bi moglo da ima zadatak da vodi logistiku i pomaže u održavanju sistema naoružanja koje isporučuje SAD, iako su francuski predsjednik Emmanuel Macron i nekoliko drugih evropskih lidera odbili da isključe mogućnost slanja trupa na teritoriju Ukrajine u budućnosti. Blok je do sada tvrdio da nije direktan učesnik u sukobu.